Dobar dan, dobrodošli u BHT1 uživo. U trenutku novog dolaska Gabriela Escobara i susreta sa domaćim političkim akterima, Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske zakazao je za petak sjednicu parlamenta na kojoj će se raspravljati o prenosu nadležnosti. Dodik iz Beograda poručuje zakon o vojsci Republike Srpske već je napisan. Predsjedavajući savjeta ministara za petak zakazao je sjednicu fiskalnog savjeta nakon pisma šefice MMF-a o mogućem problemu servisiranja spoljnog duga. Kako na sve ovo gledaju u Njemačkoj, koja od sutra ima novog kancelara i hoće li ova zemlja pojačati svoju ulogu na Balkanu, pitamo i razgovaramo sa Bodom Weberom iz Savjeta za demokratizaciju politike iz Berlina. Pred delegatima federalnog parlamenta za dva dana istorijska odluka. Podržati zabranu izgradnje mini hidrocentrala i očuvati prirodu ili pokleknuti pred krupnim kapitalom i investitorima i na taj način u decenijama koje slijede uništiti sve ono što nas okružuje. Razgovaramo i o tome. Budite s nama sve do 17 sati i 50 minuta. Dakle, Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske odlučio je da će u petak biti održana posebna sjednica Narodne skupštine Republike Srpske. Saopštio je to poslije zasjedanja Kolegijuma potpredsjednik Narodne skupštine Denis Šulić, rekavši da će na sjednici biti uvodno obraćanje član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik u trajanju od sat vremena, a nakon toga obraćanje će biti omogućeno i stranačkim liderima u trajanju od po 10 minuta, a za sada je poznato da će se poslanicima obratiti predsjednik Ujedinjene Srpske Nenad Stevandić. U početku emisije govorimo o ovoj temi. U našem Banja Lučnom studiju pozdravljam poslanika SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Srđana Mazalicu. Gospodine Mazalice, dobar dan i dobrodošli u BHT1 uživo. Dobar dan i vama i vašim gledalcima. Bolje vas našli i veliki pozdrav. Kažete nam, molim vas, dakle, posebna sjednica parlamenta Republike Srpske bit će održana u petak u pitanju vraćanja nadležnosti na nivo Bosne i Hercegovine. Tako je odlučio danas kolegijum. Poslanici bi trebali da razmatraju pet tačaka, evo sada ih, informacije o prenosu nadležnosti Republike Srpske na nivo BiH, o prenosu nadležnosti u oblasti indirektnog oporezivanja, o pravosudnim institucijama, prenosu nadležnosti u oblasti odbrane i bezbjednosti i deklaraciju o ustavnim principima. Kako očekujete da će ova sjednica proteći? Pa prije svega, sjednica počinje u 12 sati i naš je prijedlog i kluba poslanika SNSD-a da rasprava bude objedinjena po svim tačkama. Mislim da rasprava treba da bude objedinjena po svim tačkama upravo zato što mi sve stavljamo na sto. Znači sve nadležnosti koje su prenošene i u igri su i tema su dnevnog reda sjednice Narodne skupštine, ali mi imamo odvojene tri informacije koje se odnose na pravosudne institucije, na bezbjednost i odbranu i na indirektno oporezivanje iz razloga zato što su metodološki te nadležnosti prenesene u saglasnost Narodne skupštine Republike Srpske onako kako je predviđeno Ustavom Bosne i Hercegovine. Radi se o tome da su sve one nadležnosti koje su prenesene na bilo koji način predmet razmatranja i mi ćemo zaključcima za sve nadležnosti naložiti vladi da vlada za 6 mjeseci donese zakone iz tih oblasti kojima će predvidjeti da Republika Srpska autonomno uredi svojim propisima vršenje tih nadležnosti. Kada imamo ova tri prenosa, ovo što sam rekao, bezbjednost, odbrana, direktno oporezivanje i pravosudne institucije, tu mi moramo prvo povući saglasnost u skladu sa svim principima, poveljama, principima obligacionog prava i tako dalje. Tako da na ovoj sad sjednici Skupštine koju imamo, mi zapravo počinjemo proces izrade zakonskih rješenja koji će dovesti do toga da Republika Srpska vrši te svoje nadležnosti u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine. I mislim da će ta sjednica, nadam se, da će uključiti mnoge kvalitetne diskusije koje treba da pomognu vladi da pripreme zakonske propise na najbolji mogući način na koji Republika Srpska može vrate svoje nadležnosti. Međutim, sklon sam da pomislim da će vjerovatno opozicija pružiti određeni otpor. Moguće da će to biti otpor onakav kakav smo imali kod usvajanja deklaracije o vojnoj neutralnosti. I nije isključeno da taj otpor bude manifestovan i napuštanjem sjednice ili neprisustvovanjem glasanju i tako dalje.
Nadam se da će ta sjednica dati neke kvalitetne prijedloge, sugestije, da će dati kvalitetne analize. Kad su u pitanju ovi zakoni, trebam reći da nakon 6 mjeseci ti zakoni treba da budu pripremljeni i upućeni u Narodnu skupštinu onako kako je to predloženo ovim zaključcima koji su na stolu, da kažem, u petak. U svakom slučaju, ti zakoni se znaju kako će izgledati kada je u pitanju da su zakoni o bezbjednosti, pravosudnim institucijama iz oblasti indirektnih poreza, ali kad su sve ove ostale nadležnosti koje su prenošene intervencijama visokih predstavnika usvajanjem u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, taj zaključak glasi da Vlada Republike Srpske treba da pripremi zakone koji će omogućiti nesmetano funkcionisanje Republike Srpske. To znači da nesmetano funkcionisanje Republike Srpske, da Republika Srpska može nesmetano da obavlja sve svoje funkcije u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom i Ustavom Republike Srpske. Dakle, mi se ovdje samo vraćamo, što bi se reklo, na fabrička podešavanja. Jel? E sada kad govorimo, vi kažete da će to biti početak, dakle u petak će biti početak tih vraćanja nadležnosti. Danas smo imali izjavu predsjednika SNSD-a iz Beograda koji je rekao da je zakon o vojsci Republike Srpske već napisan. Je li to već gotovo? Pa evo, on vjerojatno i sigurno bolje zna. Ja samo govorim o tome da je rok od 6 mjeseci dat da se pripreme zakon i upute u skupštinsku proceduru. Nije isključeno da već na narodnoj sjednici, redovnoj Narodnoj skupštini Republike Srpske, neki od tih zakona ugledaju svjetlo dana, uđu u skupštinsku proceduru i dođu pred narodne poslanike. Dakle, ovim zaključcima se samo definišu rokovi, to jest gornja granica upućivanja tih zakona u skupštinsku proceduru. Tako da, dobro bi bilo i svakom slučaju ja pozdravljam pripremu zakona koji su, ajde da kažem, koji su već pred finalizacijom kada je u pitanju ona njihova forma i sadržaj pred usvajanje u skupštini. Šta će se onda dešavati, dakle, narednih 6 mjeseci, ako u petak počne priprema ovih zakona, a za 6 mjeseci bi trebalo da se to, jel, finalizuje? Kakav će biti život i tih zakona i politički život kod nas? Hoće li se nastaviti sadašnje funkcionisanje ili nefunkcionisanje institucija? Pa ne, mi u petak zapravo usvajamo informacije i donosimo zaključke kojima obavezujemo vladu da u roku do 6 mjeseci vlada pripremi te zakone i uputi u Narodnu skupštinu Republike Srpske. Kada je u pitanju funkcionisanje institucija Bosne i Hercegovine, to je jedan odvojeni proces. Vi znate vrlo dobro da nema odlučivanja u institucijama Bosne i Hercegovine, što uključuje parlamentarnu skupštinu, predsjedništvo i savjet ministara, što je izazvano odlukom nametnutim zakonom visokog predstavnika Valentina Inska. To je, znači, jedna stvar. Druga stvar je ono što je izazvano odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, koji je preuzeo praktično ulogu razaranja Ustava. Nažalost, to tako izgleda, ali da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine preuzeo ulogu razaranja Ustava Bosne i Hercegovine, ustavne strukture, između ostalog i Republike Srpske, njene autonomije, suvereniteta, i on praktično mijenja tu ustavnu strukturu. I ono zašto je prije služio visoki predstavnik, danas praktično služi Ustavni sud Bosne i Hercegovine. Mi smo svjesni da ovim tempom rada Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, u predsjedništvu Bosne i Hercegovine preglasavanjem srpskog člana predsjedništva, eventualno djelovanjem visokog predstavnika, koga mi ne priznajemo i ne priznajemo da je imenovan uopšte gospodin Schmidt, tim tempom za nekoliko godina je moguće da se napravi, da se desi potpuna erozija nadležnosti entiteta i dodatna centralizacija Bosne i Hercegovine sa oduzimanjem onih ključnih elemenata autonomije entiteta. Mi smo u ovoj odluci posljednjeg Ustavnog suda Bosne i Hercegovine imali praktično oduzimanje šuma, imovine, poljoprivrednog zemljišta Republike Srpskoj, gdje titular zemljišta mogu biti fizička pravna lica, može biti Bosna i Hercegovina, ali ne može biti Republika Srpska.
To je nešto što je potpuno kontradiktorno i to je nešto što je u suprotnosti sa nekim ranijim odlukama tog istog Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Pošto ne postoji volja u Federaciji Bosne i Hercegovine da se donese zakon u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, da se predvidi uklanjanje, da kažem, jel, da se predvidi da odu iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine stranci, a što je već 1997. 98. godine trebalo da se desi onako kako je predviđeno Ustavom Bosne i Hercegovine, to je jedan od zahtjeva Evropske unije u 14 prioriteta koje je Evropska unija rekla Bosni i Hercegovini da sprovede kako bi prihvaćena kao kredibilna njena kandidatura za članstvo u Bosni u Evropskoj uniji. Nije postojala volja da se to uradi. Taj Ustavni sud je jednostavno omogućeno mu je da radi to što radi i da bude praktično glavni mehanizam za razgradnju Dejtonskog mirovnog sporazuma i Ustava Bosne i Hercegovine. Znači, mi smo na osnovu toga zaključili da ako se Bosna i Hercegovina ne vrati na fabrička podešavanja, to jest na Dejtonski mirovni sporazum, onda jednostavno ne možemo biti sigurni da će Republika Srpska danas sutra moći da sačuva, da kažem, svoj subjektivitet, svoju autonomiju, svoj suverenitet koji ima postojeći u okviru Dejtonskog mirovnog sporazuma i da uopšte postoji kao takva. Tako da smo se odlučili, da kažem, kao ranjena zvijer. Znači, mi smo neko ko je primoran na ovako djelovanje. Hajde samo da, kad smo spomenuli dakle taj zakon o vojsci Republike Srpske, da se zadržimo na toj izjavi današnjoj gospodina Dodika koji je rekao da politička borba za Republiku Srpsku nije prestala, ali da ona neće ratovati čak i da ako bude napadnuta, nego da će se politički braniti. Je li možda, da li vam se čini da je ova izjava i tvrdnja njegova u koliziji sa najavom o ponovnom formiranju vojske Republike Srpske? Pa nije u koliziji upravo zato što kad gledate Dejtonski mirovni sporazum, u Dejtonskom mirovnom sporazumu stoji da oba entiteta imaju pravo na svoju vojsku i da nije dozvoljeno da dvije vojske prelaze entitetske granice bez saglasnosti entitetskih vlada i predsjedništva. Naravno da te saglasnosti predsjedništva neće biti ako za tu odluku ne glasa srpski član predsjedništva, u ovom konkretnom slučaju Milorad Dodik. To znači da bi svaki prelazak jedne entitetske ili druge entitetske vojske na teritoriju drugog entiteta bio direktno kršenje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Donošenje zakona o odbrani ili zakona o vojsci Republike Srpske kojim će se formirati vojska Republike Srpske nije u suprotnosti sa Dejtonskim mirovnim sporazumom, zato što Dejtonskim mirovnim sporazumom još uvijek je predviđena vojska. Svi oni koji prijete i koji spominju i rat i ratne sukobe, u suštini su oni ljudi koji se ne drže Dejtonskog mirovnog sporazuma. Mi se držimo Dejtonskog mirovnog sporazuma i zadnje što mi želimo je da vidimo rat, sukobe i tako dalje. Čak i Milorad Dodik u jednoj svojoj izjavi rekao da ako bi sve ovo što radimo bila imalo za posljedicu ratne sukobe, on ne bi htio da kažem i da radi bilo šta što bi izazvalo pa i po cijenu, da kažem, i ovih svih stvari koje je on, da kažem, zacrtao, da parafraziram, ali uglavnom njemu je prioritet mir, razvoj, demokratski prosperitet Bosne i Hercegovine, a sukob, bilo kakva ratna opcija je nešto što je posljednje njemu kao uopšte mogućnost. Da. Američki zaslanik Gabriel Escobar je ponovo dakle, u Bosni i Hercegovini danas izjavio za medije da neće biti vojske Republike Srpske, a ovo nije 1991. godine. Pa, ali ako gledamo kao 1995. godinu, ako gledamo Dejtonski mirovni sporazum koji je potpisan, znači upravo u tim Sjedinjenim Američkim Državama, onda postoji vojska Republike Srpske. Tako da ta ista američka administracija je govorila da 90. ili 91. godine da čvrsto stoji iza teritorijalnog integriteta, suvereniteta, jedinstva, cjelovitosti Jugoslavije, pa se opet desilo da se ta Jugoslavija raspala i da su on priznali republike
nastale raspadom bivše Jugoslavije. Tako da mislim da su te njegove izjave kontradiktorne, ne bi se složio s njima. Na kraju krajeva mislim da mi svi sad treba da kao društvo, kao i kao Bosna i Hercegovina, da malo razmislimo o tome u svemu. I na kraju krajeva, ako bi Sjedinjene Američke Države trebale da nam pomognu u nečemu, upravo da dođemo do nekog unutrašnjeg dogovora. Ja mislim da agenda kojom Bosna i Hercegovina, više volimo Bosnu i Hercegovinu tako što je ona više centralizovana i tako što je ona više unitarna, je po meni apsolutno besmislena. Da li je građanima bolje nakon svih ovih godina što imamo preko 140 prenesenih nadležnosti, u stvari 68, jel tako, prenesenih nadležnosti. Da li je građanima Bosne, da li je građanima Bosne i Hercegovine sa ovakvim pravosuđem i ovim pravosudnim institucijama, da li se uspijevamo bolje izboriti protiv kriminala i korupcije? Da li te sve institucije koje funkcionišu danas na nivou Bosne i Hercegovine, da li su one efikasnije? Da li one više rade nek što ne rade ili više ne rade nek što rade? I time doprinose onima što je važno za građane Bosne i Hercegovine. Da. Ja mislim da trebamo dobro razmisliti da li je ovakva Bosna i Hercegovina kakvu imamo danas, gdje imamo česte sukobe, zastoje, osporavanja, konflikte, međusobna nerazumijevanja, međusobne rasprave o određenim pitanjima, blokade i tako dalje, i donošenje odluka kojima drugi učesnici i donosioci odluka ne slažu i tako dalje, nije u interesu Bosne i Hercegovine. Mislim da bi Bosna i Hercegovina mnogo bolje funkcionisala kad bi bila bliža konfederaciji nego federaciji. Ona je sad jedan hibrid između konfederalnog i federalnog uređenja. Kada bi više funkcionisala, kada bi bila postavljena kao konfederacija, mislim da bi ona mnogo bolje funkcionisala. I mislim da bi ona mnogo lakše ušla u Evropsku uniju, ako već tako želite, sa recimo postojećim mehanizmom koordinacije koji bi se također razradio, donošenja odluka i uključivanje u te odluke federalnih, to jest konfederalnih jedinica. I mislim da svi treba zajedno da se osvijestimo i da shvatimo da šta je ono što je najbolje za ovu zemlju na kraju krajeva. Posebnu pažnju javnosti izazvala najava povlačenja Republike Srpske iz uprave za indirektno oporezivanje. To će se također naći na dnevnom redu posebne sjednice u petak. Predsjedavajući savjeta ministara je zakazao za petak i sastanak Fiskalnog savjeta Bosne i Hercegovine nakon pisma šefice MMF-a koja je izrazila zabrinutost po pitanju vraćanja duga. Da li postoje zaključci i kako bi ustvari izgledala primjena u praksi ubiranja sredstava od poreza, kako bi se vršila njihova raspodjela i kako bi na kraju to izgledalo, je li, na budžetima, na svim nivoima, ako bi se to desilo? Pa to će biti definisano zakonima koje će morati predložiti vlada u roku od 6 mjeseci. Znači, mi još uvijek ne znamo kako će to biti rješenje. Kada je u pitanju, ja moram priznati da će jedno od kompleksnijih pitanja biti pitanje poreza i carina. Znači, vraćanje tih nadležnosti na nivou Republike Srpske. Jer smo mi prije osnivanja uprave za indirektno oporezivanje imali zakon, imali smo porez na promet, imali smo carinu, i onda se taj porez na promet, ta porezka, da kažem, taj dio institucija tog porezkog postupka, on se, da kažem, objedinio zajedno sa carinom i nastala je ova uprava za indirektno oporezivanje. Tako da to će ići mnogo teže nego u nekim slučajevima gdje smo, kao na primjer ovdje u Agenciji za lijekove i medicinska sredstva, imali Republičku, znači Agenciju za lijekove i medicinska sredstva, koja je kasnije prestala sa radom. Došlo je do osnivanja Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine i mi sad samo vraćamo sve ono što je radila Republička agencija, radit će sada ponovo ova nova i nastavlja se, znači, sa provođenjem ti aktivnosti i vršenjem nadležnosti kako je to ranije bilo. To neće biti moguće u slučaju prikupljanja ovih indirektnih poreza i tu se mora naći rješenje kako će Republika Srpska autonomno vršiti te nadležnosti koje su vezane za carinu i za indirektne poreze. Tako da to rješenje još uvijek čekamo. Znamo da traju analize. Ja sam upoznat o tome da postoje različita razmišljanja i da će se pripremati analize vezano, znači, za taj proces,
Ali opet kažem, znači takvo zakonsko rješenje tek treba da dođe. Govorimo o pravosuđu. Također, jedna informacija koja će se naći na posebnoj sjednici je dakle, pravosudne institucije. Znamo da se recimo tužilaštvo i sud Bosne i Hercegovine, formiranje ovih institucija je doneseno na parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine. Kako će utjecati na djelovanje i funkcionisanje ovih institucija taj prijedlog zaključaka koji bude donesen u roku od 6 mjeseci? Pa, pretpostavljam da će tu biti mnogo lakše donijeti zakon i provesti ga u djelo nego u slučaju indirektnih poreza. Znači, po mom nekom mišljenju, lakše će, jedna od lakših stvari možda čak će ići sa pravosuđem i pravosudnim institucijama. Znači, radi se o tome da će Republika Srpska donijeti zakon o Visokom sudskom tužilačkom savjetu. Ja mislim da treba donijeti posebno Visoki sudski i odvojiti ga od Visokog tužilačkog savjeta i predviditi proceduru imenovanja sudija i tužioca u Republici Srpskoj. Znači, naravno da će se tim zakonima onemogućiti rad i djelovanje suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine u Republici Srpskoj, upravo zato što su oni nelegalni. Oni su doneseni u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, oni nemaju uporište u Ustavu Bosne i Hercegovine i oni nije čak ni bila saglasnost Narodne skupštine kada je bilo osnivanje suda i tužilaštva. Mislim, u ovim svim inicijativama za ustavnim promjenama, aprilski, butmirski paket i tako dalje, bili su jaki pritisci. Dijela međunarodne zajednice, američke administracije, ambasade i tako dalje, da se sud i tužilaštvo ugrade u Ustav Bosne i Hercegovine. Oni su svjesni da je trenutno djelovanje suda i tužilaštva neustavno. Tako da, to je još jedna od stvari koje će metodološki trebati biti lakše i pravno gledano vratiti nego, recimo, indirektne poreze, odbranu, bezbjednost, upravo iz tog razloga, zato što vi osnujete, znači, vaše institucije, vaš Visoki sudski tužilački savjet, taj Visoki sudski tužilački savjet imenuje sudije, imenuje tužioce i oni rade po tom zakonu Republike Srpske. Šta će se desiti odnosno kako će funkcionisati pravosuđe nakon poništavanja zakona koji budu na sjednici u petak? 140, čini mi se, zakona je kao četvrta sjednica koji bi se trebali poništiti. Šta će se dešavati u tih 6 mjeseci sa tim zakonom? Hoće li nastupiti pravni vakum ili će ova tačka biti možda prolongirana za 6 mjeseci? Ne, mi na ovoj tački koju vi govorite, to je informacija o prenosu nadležnosti sa Republike Srpske na nivo Bosne i Hercegovine. I mi tu imamo sve one nadležnosti koje su prenesene nametanjem zakona od strane visokog predstavnika, donošenjem zakona o parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i na još neke druge načine. Znači, to su one nadležnosti koje nisu prenesene u saglasnost Narodne skupštine Republike Srpske. Znači, svi oni, osim bezbjednosti odbrane pravosudnih institucija, suda i tužilaštva. Ti svi zakoni, te sve nadležnosti, objedinjene su, informacija o prijenosu tih nadležnosti objedinjena je u ovu jednu informaciju i na kraju te informacije su zaključci, to sam ja rekao otprilike i na početku, da se zadužuje Vlada Republike Srpske da u roku 6 mjeseci uputi na razmatranje i usvajanje Narodnu skupštinu Republike Srpske zakone i druge propise koji će omogućiti nesmetano funkcionisanje Republike Srpske. Dakle, to je rok da će se u tih 6 mjeseci pripremati ti zakon. Znači, neće biti pravnog vakuma. Mi nećemo u petak vratiti te nadležnosti. Znači, nećemo mi u petak donijeti 140 zakona. Znači, u petak mi zaključcima zadužujemo Vladu Republike Srpske da pripremi te zakone i uputi ponovo u proceduru u Narodnu skupštinu. Dakle, svi zakoni ostaju na snazi i 6 mjeseci. Sve na jednoj sjednici to usvojiti. Dakle, svi zakoni ostaju na snazi, dakle, 6 mjeseci do pripreme novog rješenja. Pa ne znam, u roku od 6 mjeseci. To može biti za 3, može biti za 4 mjeseca. I ne mora znači da će se na jednoj sjednici razmotriti svi ti zakoni i ti svi zakoni usvojiti. Da. Znači, kažete mi, malo što ste spomenuli i mogućnosti opozicije na sjednicu u petak, da će možda, postoji mogućnost napuštanja sjednice ili ne glasanja. Iz opozicije su već nekoliko puta saopštavali i govorili u stvari da je za njih jasna situacija da SNSD godinu pred izbore pravi sebi temu da bi pokušali na novom dizanju tenzija i sukoba za predizbornu kampanju da sebi pripreme teren. PDP neće podržati inicijativu koja sadrži elemente mogućnosti
mogućih sukoba, to je rekao predsjednik PDP-a, a na sličnom fonu je rekao i predsjednik SDS-a. Šta očekujete od opozicije, evo za kraj? Pa prije svega opozicija je na sjednici kolegijuma, na kojoj sam ja prisustvovao, to nije ova danas bila sjednica, na ovoj danas sjednici utvrđen je datum održavanja, ali na prvoj onoj sjednici gdje smo dobili materijale i utvrdili dnevni red. Oni, SDS i PDP su glasali protiv. Znači, oni su glasali protiv dnevnog reda, oni su glasali uopšte protiv praktično da mi razgovaramo o ovome. Znači, teško je zaočekivati da ako ste vi protiv dnevnog reda nekog da uopšte razgovarate o nekoj temi na kojoj će se razmatrati neke odluke, da ćete vi baš sad glasati za te odluke. I to su više puta ponovili i njihovi predstavnici u javnosti su rekli da nećete glasaju za ove zakone. Mislim da je zamajavanje i strašenje javnosti, plašenje javnosti da će usvajanje ovih zakona izazvati određene sukobe. Evo ja opet njih pozivam da sasluša izjavu evo Milorada Dodika i svih nas, da čak i ako bude došlo dotle da ove odluke koje mi donosimo dovedu do mogućih izbijanja mogućih sukoba, evo mi evo možda nećemo ići u tom pravcu, jer je nama mir i demokratski neki prosperitet i sigurnost naših građana iznad svega. A smatramo da ćemo donošenjem ovih zakona doprinijeti ne samo većoj autonomiji Republike Srpske, mislim da ćemo doprinijeti i uopšte boljem i razvoju i funkcionisanju Bosne i Hercegovine i mislim da ćemo doprinijeti onome što u konačnici dovodi do zadovoljnijih građana Bosne i Hercegovine. Naravno, ako ti građani nisu zadovoljni sa tim da je Bosna i Hercegovina više ili manje unitarizovana ili da su entiteti manje ili više autonomni, to su opet određeni politički stavovi i pripadnost određenim idejama, agendama i tako dalje. Znači, govorimo isključivo o onome što je najvažnije za građana, to je funkcionisanje institucija, životni standard, ekonomsko-socijalni problem, rješavanje ekonomsko-socijalnih problema, jer mislimo da će to sve bolje funkcionisati. Ako hoćete, govorimo o jednom od osnovnih principa EU, principa supsidijarnosti, gdje se odluke treba da donose na onom nivou koji je bliži građanima. Znači, gdje građani entiteta biraju svoje direktne predstavnike u entitetu i oni donose odluke koje su najvažnije za njihov ekonomski i socijalni razvoj. A u ovom slučaju mi opet se držimo ustava, držimo se prava i ne radimo ništa van tog zadatog okvira. Znači, nećemo da ugrozimo ni jednu instituciju, ni jednu nadležnost Bosne i Hercegovine ako ona stoji u ustavu Bosne i Hercegovine. Znači, to je ono na što mi nemamo pravo i to nećemo ni da radimo. Ali sve ono što imamo pravo, mi ćemo to razmotriti i analizirati. Ne znači da ćemo sve donijeti onako kako stoji sad u ovim materijalima. Naravno da ćemo, kad svaki taj zakon dođe u Narodnu skupštinu, vjerojatno će njega prati određena analiza i na osnovi tih analiza mi ćemo donijeti odluku. Pojedini poslanici vide neku kontradiktornost u smislu što je sad predložen budžet i taj budžet predviđa neke prihode od indirektnih poreza, pa kaže kako ste predviđali prihode od indirektnih poreza, razmišljate o ukidanju uprave za indirektno oporezivanje. Mi ovim sad informacijama, mi nismo ukinuli upravu za indirektno oporezivanje. I ne mora znači da ćemo ju ukinuti. Tek kad taj prijedlog dođe na dnevni red, kad dođu ti zakoni, zakon će pratiti određena analiza, mi ćemo na osnovu toga zaključiti da li je to bolje za Republiku Srpsku ili nije, da li je to bolje i za, da kažem, čitav ustavno-pravni poredak u Bosni i Hercegovini ili ne, i donećemo odluku u skladu sa tim. Kad donesemo tu odluku, onda ćemo mijenjati moguće i različite elemente poput izvora prihoda, budžeta i tako dalje. Gospodin Mazalica, hvala lijepo što ste danas bili s nama. Evo, čekamo petak i tu posebnu sjednicu i čekamo zaključke Narodne skupštine. Hvala još jednom. Hvala vama i pozdrav vama i vašim gledaocima.